Uvaženi gledaoci, pratite Top A Plus, moje ime Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Čamgozi danas u osnovnom sudu. Milović poručio Adžiću da će sve objelodaniti. Adžić uzvratio da ministar štiti mafiju. Direktor uprave za statistiku kazao da ukoliko bude pritiska oko rezultata popisa će podnijeti ostavku. Vrijeme pretežno sunčano. Osnovni sud u Podgorici odbio je prijedlog osnovnog državnog tužilaštva da se odredi pritvor turskom državljaninu Binaliju Čamgozu i odredio mu mjeru zabrana napuštanja stana. Čamgoz je nakon što je pušten iz pritvora zbog falsifikovanog pasoša bio smješten u prihvatilištu za strance gdje ga je čuvala specijalna policija. Sud je ocijenio da ne postoje posebne okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjekstva sumnječenog, niti od ponavljanja djela, saopštila je sudija portparol Ivana Becić. Ministar pravde Crne Gore Andrej Milović izjavio je danas da će 9. februara na sjednici odbora za bezbjednost u parlamentu iznijeti nove detalje o vezama nekih elemenata ranije vlasti sa organizovanim kriminalom. Milović je na sjednici Ustavnog odbora kazao da sve što neko ima kao navodne dokaze o zloupotrebama vezano za njegovu odluku da odbije izručenje Binalija Čamgoza Turskoj treba da preda tužilaštvu. Ministar je odgovarao na optužbe poslanika Filipa Adžića iz građanskog pokreta URA, koji je rekao da ministar krije istinu i da je on, kako sumnjaju, povezan sa organizovanim kriminalom. Znate gdje je specijalno državno tužilaštvo? Ako smatrate da je korupcija i da je ovo plod toga nečeg, ja vam sad kažem, evo vam 100 metara odavde specijalno državno tužilaštvo. Kao što ja radim prema vama i kao što ću sada pred isto imati jednu akciju prema specijalnom državnom tužilaštvu po pitanju vaše organizovane kriminalne grupe iz bezbjednostnog sektora i pođete do specijalnog državnog tužilaštva, predate na arhivu akt, napišete Milović je donio odluku jer je uzeo pare. I idemo da vidimo, da dokažemo ko je uzeo, ko nije. A znate čega se ja bojim, gospodin Adžiću? Da sam ja nekome poremetio planove po pitanju Binalija. Znate zašto? Nekomu je nešto obećao prije ove 44. vlade. Imao neke možda plaćene obaveze prema njemu. Odnosno naplaćene, pa ih nije isporučio. Pa su jedva čekali da ga ja isporučim Turskoj tako da on nestane iz Crne Gore. Možda se boje da progovori. Jeste razmišljali možda o tome, Adžiću? Ministar Milović je Adžiću uzvratio i da zna zbog čega im je bitan bezbjednostni sektor, jer još uvijek nije dostavljen razgovor između njega i Rada Miloševića, ali da je građanski pokret URA montirala aferu Dokvon. Do puta da ponovite Milović mafija, dobijete nešto. Vi tačno znate zašto udarate na mene. Zato što su udari u stvari na Spajića. Vi znate da sam ja politička kičma Milojka Spajića. I da kad slomite tu kičmu, slomili ste njega. Ali neće vam to poći za rukom. Ne može vam to poći za rukom, jer nemate dokaze protiv nas. Kao što ste montirali aferu Dokvon. A to ću da iznesem. A to ću da... Nije tačno, ja nemam veze s tim. Ja sam molio njih da se što prije organizuje odbor. I znaju ovi ljudi, a istina je lako dokaziva. Pa evo su došli, dolazi Šuković, dolazi Novović, dolazim ja. Ko vam treba još? Dokvon! Hoćete li Dokvona da vam dovedemo? Ali znate koga ćemo dovesti? Dovest ćemo jednoga čovjeka koji će svjedočiti gdje ste vi rekli koga je prebačio preko granice, u koje auto. I druga stvar, gospodine Adžiću, ja znam zašto je vama bitan bezbjednosni sektor. Mnogo je tragova. Mnogo je tragova. Agencija za nacionalnu bezbjednost još specijalno državnom tužilaštvu ne dostavlja razgovor između vas i Rada Miloševića. Poslate je nekoliko puta urgencije za taj razgovor i još nije dostavljen. Gdje pričate o švercu cigareta. Vi i Rade Milošević. I još nije dostavljena. I ovu informaciju sam provjerio u specijalno državno tužilaštvo. Nije. Znači, neko blokira da se dostavi, da se nastavi istraga. Za to vas svrbi. I za to vi ponavljate Milović mafija, Milović mafija, Milović mafija.
Bivši ministar pravde Marko Kovač saopštio je da njegov stav nije bio da odbije izručenje Binala Džamgoza Turskoj, već da je za donošenje odluke čekao da se završi upravni spor koji su pravni zastupnici tog državljanina Turske pokrenuli zbog rješenja kojim je odbijena njegova molba za dobijanje azila. Pojasnio je da, ishodno diskrecionom ovlašćenju ministra pravde, u slučaju ako se odbija ekstradicija, ta odluka može biti donijeta dok traje postupak za azil. Direktor Uprave za statistiku Miroslav Pejović saopštio je da je netačno da je Mondstat u posljednja dva dana popisnog procesa popisao 40.000 ljudi. Istakao je da ne bježi od odgovora i na narednom odboru, ali da prema njegovim riječima nije Mondstatova nadležnost da vodi pregovore između vlasti i opozicije. Ali i tada u tim razgovorima, složit ćete se, Mondstat nije pravio opstrukcije, niti je bilo do Mondstata da vodi pregovore između vlasti i opozicije. Vjerujem da se slažete u tome. Argumentovani smo uvijek iznosili kakva je bila praksa 11. što se može pružiti u ovom i nijednu, ako nađete jednu izjavu da je Mondstat sporio da se opoziciji obezbijedi sve što je bilo 11. ja podnosim ostavku. Momentalno. Kao što sam i gospođi Kovač. Kovačević kazala je da se u toj NVO organizaciji uočila greška prilikom predstavljanja preliminarnih rezultata. Dodala je da je došlo do javnog priznanja da popis nije sproveden uz puno poštovanje metodologije. Nešto što zaslužuje obrazloženja i objašnjenja. Također, mi nikad i ni u jednom trenutku nijesmo rekli da se radi o zloupotrebama. Mi uopšte nijesmo kvalifikovali ovo što smo uočili. Mi smo samo saopštili ono što su činjenice, da se pojavila jedna velika razlika u brojevima koji su se saopštavali javnosti, da se radi o broju od preko 40.000 popisanih lica i da mi vjerujemo da to zaslužuje detaljni razgovor i objašnjenja, ne odbacivanje i diskreditovanje kroz kratka medijska saopštenja. I došli smo ovdje, zapravo smo pozvali odbor da se sastane upravo da bismo razriješili nedoumice, međutim ja sad čujem od predstavnika Mondstata s kojima smo imali dobru saradnju i komunikaciju čitavo ovo vrijeme, jer mi popis pratimo kroz različite prizme i na različite načine, da smo nepotrebno uzburkali javnost, da smo širili neprovjerene informacije, da smo dovodili građane u zabludu. Ja malo ne očekujem da budem uhapšena za krivično djelo izazivanje panike i nereda. Predsjednik sindikata prosvjete Radomir Božović podržao je protest sindikata pravosuđa i poručio da se prosvjetari debelo pripremaju za štrajk. Kako je kazao, sljedeće sedmice će vladi predati odluku o stupanju u štrajk. Božović je dodao da vlada šalje građanima poruku da u kakav god da se pregovor uđe, očekuje se prevara. Funkcioner Socijalističke partije Srbije Nikola Nikodijević kazao je da će u Beogradu biti održani novi izbori ukoliko 19. februara na konstitutivnoj sjednici ne bude većine za izbor predsjednika Beogradske skupštine. Na izborima 17. decembra nijedna partija nije osvojila dovoljno glasova da bi formirala vlast u Beogradu. Proevropska opozicija izjavila je da su izbori u glavnom gradu Srbije pokradeni i da traži njihovo ponavljanje. Centralna banka Kosova odlučila je da početkom primjene eura prestaje mogućnost korištenja dinara u opštinama na sjeveru Kosova, u kojima većinom žive Srbi, ali da građane koji budu koristili dinar u predstojećem razdoblju neće kažnjavati. Evropska unija i Sjedinjene Američke Države više puta su od kosovskih vlasti tražili odgodu korištenja eura. Oko 700.000 američkih kamiondžija na putu je prema Teksasu i granici sa Meksikom, makar prema tvrdnji organizatora, gdje planiraju protest zbog sve veće ilegalne imigracije. Organizatori protesta već danima na društvenim mrežama objavljuju snimke koji pokazuju kako se američke kamiondžije samoorganizuju i idu na granicu Teksasa i Meksika, gdje bi 3. februara trebalo da bude održan veliki skup.
Sve ih predvodi jedan prigodno oslikani autobus. Neki i strahuju zbog onoga što bi moglo da se dogodi, a među njima je Liga ujedinjenih latinoameričkih građana koja je izdala hitno upozorenje da se među onima koji dolaze u Teksas nalaze i mnogi koji su naoružani i koji imaju ekstremističke stavove. Na sjeveru pretežno sunčano, ujutru umjeren do jak mraz, po kotlinama moguća magla ili sumaglica. Krajem dana i tokom noći na oblačenje, a u kasnim satima je ponegdje moguć slab snijeg. Temperatura vazduha do 11 stepeni. Pratili ste Top A+, ostanite uz program A+ televizije.